Prva poslanica Solunjanima, treća glava. Pošto nismo mogli više to da podnosimo, nađo smo za dobro da sami ostanemo u Atini, a Timoteja, svoga brata i Božjeg služitelja u Hristovom evanđelju, posla smo da vas utvrdi i obodri u našoj veri, da se niko ne pokoleba u ovim neboljama. Jer sami znate da smo zato određeni. Pa i kad smo kod vas bili, unapred smo vam govorili da ćemo trpiti nevolje, i kao što znate, tako je i bilo. Stoga i ja, ne mogavši više podnositi, poslah Timoteja da sazna vašu veru, da vas kako kušač nije iskušao i naprazno bude naš trud. A sad, pošto nam je Timotej došao od vas i doneo dobru vest o vašoj veri i ljubavi, i da nas svakda imate u lepoj uspomeni i da silno želite da nas vidite, kao i mi vas, utešismo se zbog toga, braćo, od vas u svojoj nuždi i nevolji vašom verom, jer mi sad živimo, kad vi čvrsto stojite u Gospodu. Jer kakvu zahvalnost možemo da odamo Bogu za vas, za svu radost kojom se zbog vas radujemo pred svojim Bogom. Noću i danju najusrdnije mu se molimo da vidimo vaše lice i da usavršimo ono što vašoj veri nedostaje. A sam Bog i Otac naš i Gospod naš Isus da upravi naš put k vama. Vas pak, Gospod, da učini bogatima i prebogatima u međusobnoj ljubavi i u ljubavi prema svima, kao što i mi vas ljubimo, da utvrdi vaša srca, da budete besprekorni u svetosti pred Bogom i Ocem našim o dolasku Gospoda našega Isusa sa svima svojim svetima.